Eldin Ćerimović, svedok saradnik u slučaju Escobar, likvidiran je 3. maja u Velikoj Kladuši u Bosni i Hercegovini. Eldin je krenuo od svoje kuće ka poslu, kretao se pored puta. Prema nezvaničnim informacijama, njega su prvo udarila kola. Kako se pretpostavlja, iz kola je izašao ubica i ispalio dva metka u Eldina, koji je ostao na mestu mrtav. U slučaju poznatom kao Escobar, koji se odnosi na plantažu marihuane u blizini Velike Kladuše, policija je prošle godine uhapsila šestočlanu grupu. Jedan od uhapšenih bio je Eldin Ćerimović, koji je pristao da bude svedok saradnik. On je detaljno opisao kako funkcioniše grupa. Također je otkrio gde se nalazi plantaža marihuane i označio je Dina Muzaferovića da je na čelu te kriminalne organizacije. Dino je bio povezan i sa Škaljarskim klanom. Dino Muzaferović bio je na čelu narko grupe iz Velike Kladuše, koja je u šumi u blizini granice s Hrvatskom imala plantažu marihuane, a koju su, kao u filmovima o južnoameričkim kartelima, sa dugim cevima čuvali naoružani kriminalci. Svjedočenje Eldina Ćerimovića sud je delimično prihvatio, a sve što je rekao u vezi Dina Muzaferovića sud je odbio, tako da Dino nije odgovarao ni za jedno krivično delo. Eldin nije imao policijsku zaštitu kao svedok saradnik i očigledno da su to ubice znale. I kako se pretpostavlja, Eldin je likvidiran jer je bio svedok protiv narkomafije. Šta je tačan motiv ove mafijaške likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.